Politika i njeni akteri svoje postojanje održavaju kreiranjem političkog i društvenog haosa. Ovih dana u fokusu je i Vučićevo oživljavanje pokreta nesvrstanih, ali i Dodikov one-man show na ovom samitu gdje je napadao Ameriku i promovisao raspad Bosne i Hercegovine. Iako je Dodik u svijetu vlastitih uvjerenja predstavljao RS, u realnosti je, kako Dragan Bursać ističe, ipak predstavljao državu Bosnu i Hercegovinu. Čak je Dodik kao veliki državnik dogovorio privrednu saradnju Bosne i Hercegovine sa Irakom. I kako onda da ga čovjek shvati ozbiljno? Vučićevom samitu nesvrstanih protekla dva dana prisustvovali su predstavnici stotinu država, a među njima je bio i Dodik. Iako se Dodik pokušao provući kao predstavnik entiteta RS, njega je organizator, to jest Srbija, predstavila kao predsjednika Bosne i Hercegovine pod bosansko-hercegovačkom zastavom. Iako Dodik inače prijeti odcjepljenjem, zanimljivo je da je on ovu priliku iskoristio kako bi bosansko-hercegovačkim kompanijama dogovorio posao u Iraku. Razgovarao je sa ministrom vanjskih poslova Iraka Fuadom Huseinom o unapređenju privredne saradnje i angažmanu kompanija iz Bosne i Hercegovine na obnovi infrastrukture i drugim projektima u Iraku. Na Dodikovo ponašanje reagovali su političari iz Bosne i Hercegovine i regiona. Džaferović iz Švedske poručuje da se Dodik sramoti na međunarodnim skupovima. Dodik sam ne može predstavljati Bosnu i Hercegovinu jer nije predsjedavajući predsjedništva. Dodik sramoti srpski narod. Način njegovog obraćanja nije primjeren državničkim skupovima, poručio je Džaferović. Mladen Ivanić upozorava da je Dodik odlučio da ide do kraja, da će najveću žrtvu platiti građani RS-a. Ne mislim da će biti veliki sukob, ali će biti izolacije, trgovačkog bojkota i mjera koje će manje osjetiti političari, ističe Ivanić. Zlatko Lagumđi ocjenjuje kako Dodika priča o odcjepljenju čini političkim pobjednikom. Odcjepljenje će dugo trajati u Dodikovoj glavi. To što on radi nema veze s patriotizmom. To je direktno ubijanje vlastitog naroda u glavu, poručio je Lagumđija. Igor Crnadak poručuje da opozicija neće podržati da RS bude izolovana i da budu ugroženi mir i stabilnost. Vidjeli smo da Dodikovu totalnu radikalizaciju ne podržavaju Vučić i Lavrov. Čak ni oni nisu podržali ni jedno od njegovih ekstremnih mjera, poručio Crnadak. Jadranka Kosor izjavila da ignorisanje Dodikovih prijetnji znači jednim dijelom da ga Evropska unija ne shvata ozbiljno. Kosor ističe da su Dodikove prijetnje ozbiljno pitanje koje tišti građane Bosne i Hercegovine, bez obzira kojem narodu pripadaju. No pored Dodika i Vučićev samit je bio u fokusu regionalne javnosti. Analitičar Vlado Vorušić kaže da se iza Vučićevog skupa kriju dva velika cilja. Srbijanski predsjednik želi poslati poruku da je on najvažniji lider u regiji. Tito se vjerovatno okreće u grobu. Cijeli Vučićev spektakl je očito zamišljen da se prvo preko Srbije, Rusija, kojoj sve više nedostaju saveznici, pozicionira u tom pokretu, ističe Vorušić. Vjosa Osmani poručila kako Srbija na samitu nesvrstanih ponovo zloupotrebljava status posmatračke zemlje s ciljem da iskrivi istinu o državi Kosovo. Osmani ističe da je Srbija uzrokovala raspad Jugoslavije i počinila genocid, te da mora odustati od napora da potkopava međunarodni položaj Kosova. Nakon 60 godina Vučić nastavlja Titovu tradiciju, a javnost još tvrdi da pokušava preuzeti njegovu ulogu modernog lidera regiona Zapadnog Balkana. Stotinu zvanica je razmijenilo iskustva i kontakte, ostvarilo saradnje i izvršilo pripreme za budućnost. Srbija, a s njom i Rusija imaju stotinu novih saveznika, a u tom svemu i Dodik pokušava uzeti dio kolača, ali čini se da njega više niko ne shvata ozbiljno.